Krizni štab za suzbijanje širenja epidemije koronavirusa odlučio je da će naknadu od 3000 dinara moći da dobiju svi stariji od 16 godina koji su se vakcinisali ili se za vakcinaciju prijavili do 31. maja do ponoći. U Srbiji su dostupne 4 vakcine Sinopharm, Pfizer, AstraZeneca i Sputnik. Penzioneri kojih ima oko 1,7 miliona ne treba da se prijavljuju. Vakcinisanim penzionerima će pomoć od 3000 dinara biti uplaćena na račun bez prijave. Za razliku od pravila prilikom prijave za prethodnu pomoć od 60 evra, kada je korisnicima socijalne pomoći uplata legala na račun bez prijave, oni će ovaj put morati da se prijave. Procedura za prijavu je ista kao i prilikom prijavljivanja za pomoć od 60 i 100 evra. Na stranicama sajta Uprave za trezor od 1. juna dostupan je obrazac za prijavu. Potrebno je uneti jedinstveni matični broj građana, broj lične karte i naziv banke u kojoj imate račun. Ukoliko nemate otvoren račun u banci, potrebno je da navedete naziv banke u kojoj želite da vam novac legne i nadležni će vam otvoriti račun. Drugi način za prijavu je putem telefona, odnosno call centra, koji će početi rad 4. juna. Dokazi o vakcinaciji neće biti potrebni, budući da se svi podaci nalaze na sistemu elektronske uprave. Inače, prijava vakcinisanih za 3000 dinara traje do 15. juna, a novac će biti uplaćen do kraja meseca. U Srbiji je prema zvaničnim podacima do 31. maja dato ukupno 4607.000 doza vakcina protiv koronavirusa. Ukupan broj ljudi koji su primili bar jednu dozu vakcine je 2.545.000.